Upisni rok za nove polaznike plesnog studija Felicita trajaće od septembra do decembra, a nastava je usklađena sa svim preporukama štaba za vanredne situacije radi sprečavanja širenja virusa COVID-19. Nastava se organizuje i online, a kako navode, svi oni koji žele da se oprobaju u ovom jedinstvenom spoju sporta i umetnosti su dobrodošli. Balet je jedan sport koji podjednako razvija i levu i desnu hemisferu dečijeg tela. Tako da u našem studiju se ne razvijamo isključivo i psihomotorički, već se razvijamo i kao ličnosti i kao umetnici. Plesni studio kao i njegovi članovi nosilac je brojnih nagrada i priznanja, ali zbog trenutne epidemiološke situacije sva takmičenja su odložena. Sva takmičenja, manifestacije kao i naši završni koncerti su odloženi do daljnjeg i čekamo neka bolja vremena, kako bi se to reklo, za dalju realizaciju. Iako smo imali u planu stvarno veliki broj manifestacija i takmičenja, morali smo da postupimo na taj način i sami organizatori su sve otkazali, pa se nadamo boljem. Plesni studio Felicita u Kruševcu je osnovan 2009. godine, a od 2013. svoje odeljenje ima i u Vrnjačkoj Banji.